Jo. Ona niger je najjači, brate. Kako se zove? A vidimo. Ne, ovo je najjači niger. Ovo je najjači niger. Taka muda bila, brate. Ne vidim. Zabago li? Zabago ovo sam stvari. Ko majmu, brate. O bog te im. I taj. Ova rok je na kraju jebem sunce. Ne gledaj ovo, majke. O jebem sunce. Gledaj ovo što ti posluje. O jebem se. Uće mreš sad skošti jebem ti sunce. Gledaj sam. Jebem ti mušću. Mamara. Gledaj sam. Ko prepada, nije se.